Sledi dnevna informativna emisija Dan. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Dan na kanalu Radio Televizije Caričingrad. Evropska unija pokazala je slabost u rešavanju izbegličke krize, izjavio je premijer Aleksandar Vučić u intervju za agenciju Reuters. Srbija očekuje od Evrope sveobuhvatno rešenje migrantske krize i spremna je da preuzme svoj deo odgovornosti, kaže premijer. Aleksandar Vučić je rekao da je Evropska unija pokazala slabost jer je mnogo zemalja uzimalo koliko je moglo iz evropskih fondova, ali na prvoj prepreci kada su se suočili sa prvim teškoćama i kada je trebalo da pokažu prave evropske vrednosti, nisu bili spremni da to sprovedu. Mi smo prva zemlja koja je registrovala te ljude. Od Evropske unije očekujemo sveobuhvatno rešenje. Ne želimo da izbegavamo svoje obaveze u budućnosti. Voleli bismo da budemo deo rešenja i već smo ponudili pomoć, podršku i usluge u budućnosti. Nismo članica Unije, ali kada neko kaže da bi trebalo da delujemo kao članica i da preuzmemo svoj deo tereta, mi ćemo to i uraditi. Ali to mora da bude zajednički teret, da ga preuzmu sve članice Evropske unije i ne samo one, poručio je Vučić. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić kaže da Srbija neće dozvoliti da bude ograđena žicama i sa zatvorenim putevima. On je istakao da će naša zemlja, ukoliko Evropska unija ne bude sposobna da upravlja izbegličkom krizom, biti primorana da uvede kontramere. Dačić je rekao da je za Srbiju neprihvatljivo da izbeglice budu vraćene u našu zemlju i da od evropskog komesara Johanesa Hana, koji u petak dolazi u Beograd, očekuje da čuje konačno rešenje Unije, prenosi Tanjug. Srbija ne može da dozvoli da bude koncentracioni logor, ograđena žicama sa zatvorenim saobraćajem, a da to nikoga nije briga. Dačić je rekao da je Srbija sa Mađarskom posle incidenta na granici dogovorila da se otvori autoput, ali da je sad suočen sa činjenicom da su prema Hrvatskoj zatvoreni gotovo svi prilazi za saobraćaj. Da li smo umesto Evrope bez granica ponovo dobili Evropu sa gvozdenom zavesom i kako jedna zemlja Evropske unije može da zabrani saobraćaj sa susedima? Rekao je Dačić. On je upitao da li su evropske vrednosti suzavac, zatvaranje puteva i granica i podvukao da to ne može biti politika Evropske unije i da Srbija traži hitnu reakciju Brisela. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović sastala se sa državnim ministrom Nemačke za Evropu Mihajlom Rotom, koji je poručio da nemačka vlada konstruktivno podržava evropski put Srbije i da je njen blizak partner. Sagovornici su se složili da je Srbija ostavila napredak u mnogim oblastima, ali da je u pitanju put koji zahteva dosta prilagođavanja i promena, ali i put koji donosi konkretne koristi po građane Srbije. Joksimovićeva je ponovila da očekuje otvaranje prvih poglavlja do kraja godine, kao i da je taj naredni korak u procesu evropske integracije za Srbiju važan, jer bi dao dodatan podstrek reformama, navedeno je u saopštenju Kancelarije vlade Srbije za saradnju sa medijima. Rot je ponovio da nemačka vlada konstruktivno podržava proces evropskih integracija Srbije i da je njen blizak partner. Također je istakao da je u zajedničkom interesu Nemačke, Evropske unije i Srbije što skorije otvaranje poglavlja. Inicijativu premijera Srbije i Albanije za formiranje Kancelarije za mlade izdvojili su kao veoma značajnu. Ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković ocenila je da je uzgajanje vinove loze razvojna šansa Srbije. Srbija je zemlja sa razvijenom vinskom kulturom i dugom tradicijom. Vinogradarstvo predstavlja važnu granu agroindustrije, a vino je značajan proizvod za razvoj turizma, odnosno za posetu vinskim krajevima. A i samo uzgajanje vinove loze je naša velika razvojna šansa, rekla je Bogosavljević-Bošković. Ona je podsjetila da se kroz mere podrške Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine za podizanje novih modernih zasada vinograda stvara dobra osnova za obnovu i razvoj vinogradarstva, što je dobra osnova za ruralni razvoj, promociju lokalne hrane, kulturnih vrednosti i tradicije. Kroz podršku podizanja vinograda, matičnih zasada vinove loze, sertifikaciju i selekciju, podršku opremanja vinarija, unapređenje kvaliteta vina i kupovinu nove opreme i mehanizacije pruža se dobra prilika za brži razvoj ove oblasti. Moderna proizvodnja i tehnologija, obnavljanje zasada i sve veći broj mladih u vinogradarstvu poboljšavaju položaj porodica koji se bave poljoprivredom i doprinose da mladi ostaju na svojim imanjima.
Srbija po proceni evropskih eksperata na tranzitu robe godišnje izgubi više od 330 miliona eura zbog izostanka modernizacije i reformi na železnici. Hiljade kompanije iz Evrope, Turske, Bliskog istoka i Azije izbegava da robu pošalje preko teritorije naše zemlje, navode u mreži za poslovnu podršku. U organizaciji vodećih nemačkih i austrijskih kompanija za sertifikaciju i kontrolu tehnologija i proizvoda na nemačkim i austrijskim železnicama, u Beogradu će 5. novembra biti održana velika konferencija železničkih kompanija i njihovih najvećih proizvođača iz Srbije, Hrvatske, Slovenije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Kompanije, članice jednog od vodećih svetskih železničkih klastera, Bavarskog klastera železnice, planiraju da okupe železničke kompanije iz zemalja regiona, ali i vodeće fakultete u oblasti saobraćaja, elektrotehnike i građevinarstva, jer sve one zajedno moraju da se uključe u jedinstven sistem evropskih železnica. Ove aktivnosti treba da omoguće da železnička infrastruktura, profesionalno znanje i veštine zaposlenih i bezbednost na železnicama budu podignuti na nivo koji zahtevaju propisi Evropske unije. Ukupna spoljnotrgovinska robna razmjena Rasinskog okruga u prvih 7 meseci 2015. godine iznosila je blizu 196 miliona dolara. Vrednost izvezene robe iznosi preko 107 miliona, dok je vrednost uvoza nešto više od 88 miliona dolara, što je manje za 5,4% od prošlogodišnjeg. Prema podacima Regionalne privredne komore Kruševac, u periodu januar-jul zabeležen je spoljnotrgovinski suficit od blizu 19 miliona dolara, a pokrivenost uvoza izvozem je 121%. Najznačajniji izvozni artikli bili su auto, pneumatici i poljoprivredni proizvodi, a najznačajnije izvozne destinacije su Velika Britanija, Nemačka i Bosna i Hercegovina. Regionalna razvojna agencija Jug iz Niša i Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj opštine Aleksinac pozvali su sve preduzetnike, vlasnike, direktore i zaposlene u malim i srednjim preduzećima i preduzetničkim radnjama, kao i sve ostale zainteresovane mlade ljude, da se prijave za učešće na trodnevnoj obuci za početnike u poslovanju. Obuka će biti održana od 21. do 23. septembra i na njoj će učesnici biti u prilici da dobiju sve potrebne informacije vezane za vrednovanje poslovne ideje i izradu biznis plana, pravnu i poresku regulativu poslovanja, izvore finansiranja i saradnju sa bankama. Svim polaznicima koji budu uspešno završili obuku Ministarstvo privrede, Nacionalna agencija za regionalni razvoj i Regionalna razvojna agencija Jug dodelit će sertifikat o uspešnoj i završenoj obuci priznat od strane Nacionalne službe za zapošljavanje. Za 2 godine u Leskovcu i okolini očišćeno je ukupno 113 divljih deponija sa kojih je odneto više od 3000 tona đubreta. O rečima načelnice Uprave za zaštitu životne sredine Bobane Stošić, uglavnom nije bilo povratničkih deponija sem na nekoliko lokacija u samom gradu, javlja Jug Medija. Akciju čišćenja divljih deponija tačno pre 2 godine pokrenula je Gradska uprava za zaštitu životne sredine uz podršku komunalne policije i javno-komunalnog preduzeća Komunalac. U startu je registrovano 98 divljih deponija na teritoriji grada. U posljednje vreme ova akcija se proširila i na sređivanje pojedinih delova grada. Pokušavamo da same prilaze Leskovcu učinimo lepšim, kao i pojedine zapuštene delove grada. To činimo ozelenjivanjem, a tamo gde je moguće postavljamo mobilijare i dovodimo određene zapuštene prostore nameni, zaključuje Bobana Stošić. Epidemiolog Instituta za javno zdravlje u Nišu, Zoran Veličković, upozorio je da taj grad predstojeće jeseni i zime očekuje, kako je rekao, eksplozija malih boginja, odnosno drastično povećanje broja obolelih od te bolesti. Veličković je rekao da su od početka epidemije od malih boginja u Nišu obolele 202 osobe. Trenutno imamo sporadične slučajeve oboljevanja od malih boginja, zato što virusu ne odgovara lepo vreme. Međutim, krajem oktobra i tokom novembra očekuje nas prava epidemija, rekao je Veličković. Prema njegovim rečima, mikroorganizmi ne promašuju, tako da se može očekivati da će od malih boginja oboleti svi oni koji su osetljivi. Kako je istakao, Niš prednjači po broju obolelih od malih boginja zbog toga što je obuhvat dece, koja se vakciniše od te bolesti, izuzetno nizak
i iznosi svega oko 50%. Prema rečima dr. Veličkovića, za mali obuhvat dece u Nišu propisanim vakcinama nisu samo krivi roditelji, već i zdravstveni radnici koji roditeljima predlažu da se deca ne vakcinišu ili da se vakcinacija odlaže. Lokalne samouprave i neprofitne organizacije sa područja Borskog, Zaječarskog, Topličkog, Nišavskog, Pirotskog, Jablaničkog i Pčinjskog okruga moći će do 18. januara naredne godine da konkurišu za novac iz takozvanog Interreg IPA programa prekogranične saradnje Srbije i Bugarske. Ovaj program Evropske unije vredan je ukupno 28 miliona 900 hiljada evra i trajeće do 2020. godine. Prvi po redu raspisani konkurs u okviru Interreg IPA programa pograničnom regionu Srbije i Bugarske doneće ukupno 12,5 miliona evra u korist dobrosusjedske ekonomske saradnje. Za taj novac moći će da konkuriše veliki broj različitih institucija, počeo od lokalnih samouprava preko nevladinih organizacija do bolnica, izjavila je Sanda Šimić, pomoćnik direktora Kancelarije za evropske integracije. Prioritet će imati projekti koji se odnose na razvoj održivog turizma, zapošljavanje mladih i zaštitu životne sredine, dok investicioni projekti predviđaju radove i nabavku opreme. Ona je podsjetila da je od 2004. godine do danas kroz programe prekogranične saradnje u našoj zemlji ugovoreno više od 400 projekata vrednih oko 900 miliona evra. Na ovaj način, zajedničkim aktivnostima, razvijaće se u prvom redu ekonomska saradnja sa Bugarskom, a veoma su važni u fazi pridruživanja Srbije eurointegracijama. Za informativnu emisiju Dan, radio televizije Carični grad, Milorad Cvetković. Fond za razvoj poljoprivrede opštine Vojnik raspisao je konkurs za finansiranje nabavke nove opreme i mehanizacije i finansiranje pčelarstva, prenosi Infocentar Jug. Iznos subvencionisanja mehanizacije je 850 hiljada dinara, a iznos subvencionisanja pčelarstva je 200 hiljada dinara. Zahtevi će se primati do ispunjenja finansijskih sredstava. Opširnije informacije zainteresovana lica mogu dobiti u prostorijama Fonda za razvoj poljoprivrede opštine Vojnik svakog radnog dana u vremenu od 7 do 15 časova. Članovi teatra Gimnazijalac iz Lebana izveli su Nušićevu autobiografiju i novac od ulaznica poklonili karatistima kluba Bushido iz Leskovca, koji će se takmičiti na svetskom Shotokan prvenstvu, prenosi Jug Medija. Mladi glumci su u Leskovačkom kulturnom centru izveli predstavu s kojom su osvojili prvo mesto na 19. republičkim susretima gimnazijskih pozorišta u Kragujevcu. Želimo da se zahvalimo Leskovačkom kulturnom centru, teatru Gimnazijalac iz Lebana, svim našim prijateljima i dobrim ljudima koji su podržali ovu akciju, a posebno se zahvaljujemo svim ostalim članovima karate kluba Bushido iz Leskovca i njihovim roditeljima na pruženju nesebične podrške svojim klubskim drugarima. To je baš ono što nam daje još jači vetar u leđa za postizanje još boljih rezultata, kaže Vladimir Šiškin, trener Bushida. Nažalost, kamerna sala u Leskovačkom kulturnom centru nije bila puna, ali to nije umanjilo značaj ove humanitarne akcije. Glumci su u opuštenoj atmosferi odigrali svoje role kao pravi profesionalci i pobrali burne aplauze. Lebanski gimnazijalci, pored darovitosti, poznati su i po humanitarnim akcijama. Svetsko Shotokan prvenstvo ove godine održava se od 9. do 11. oktobra u Subotici. 10. jubilarna manifestacija Dani paprike u Donjoj Lokošnici kod Leskovca održana je juče u organizaciji grada Leskovca, Agencije za lokalni ekonomski razvoj, mesne zajednice ovog sela i udruženja proizvođača paprika. 10. jubilarna manifestacija Dani paprike u Donjoj Lokošnici kod Leskovca održana je juče u organizaciji grada Leskovca, Agencije za lokalni ekonomski razvoj, mesne zajednice ovog sela i udruženja proizvođača paprika. U Donjoj Lokošnici ima više od 350 domaćinstava, 80% njih živi od proizvodnje paprike koja je jedinstvena u Srbiji i koja je prepoznatljiva ne samo u našoj zemlji, već i u susednim. Za plasman ovog proizvoda zainteresovani su Bugari, Rumuni, Grci i Makedonci. Pre svečanog otvaranja ove manifestacije, savetodavci poljoprivredne savetodavne stručne službe u Leskovcu održali su stručna predavanja za poljoprivredne proizvođače iz ovog mesta. Po
pobednica takmičenja u brzom nizanju paprike, koja je u stvari i deo ove manifestacije i koja se održava svake godine, je ove godine Vesna Milojković. Drugo mesto osvojila je Radmila Nikolića, treće Žaklina Ilić. U takmičenju za najboljeg proizvođača paprike u Donjoj Lokošnici po oceni žirija, najbolje rezultate postiglo je domaćinstvo Radoslava Mihajlovića. Osim po kvalitetu, lokošnička paprika izdvaja se i po izuzetnoj crvenoj boji. Suši se prirodnim putem na suncu i vazduhu, što joj daje prepoznatljiv ukus. Godišnje ovi vredni ljudi proizvedu od 40 do 50 vagona suve crvene paprike, koja predstavlja autohtonu vrstu koja se gaji već 200 godina na ovom području i više od jednog veka na isti način niže i suši. Ono što je konstatovano na ovom skupu, da ova manifestacija mora postati manifestacija nacionalnog značaja, a da crvena lakosnička paprika mora postati prepoznatljiv srpski brend. Za radio televiziju Caričin grad i informativnu emisiju Dan, Bratislav Lekić. Sada sledi izveštaj iz Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kalendarski posljednji dan leta donosi slabu jutarnju maglu i sumaglicu, suve kolovoze, umeren intenzitet saobraćaja i dobru prohodnost bez posebnih obustava na državnim putevima prvog i drugog reda. Vozačima će danas biti potrebno više opreznosti u vožnji najlasku na deonice na kojima je izmenjen režim saobraćaja zbog radova, a prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije nastavljaju se radovi na asfaltiranju vozne trake na delu autoputa između petlje Feketić i Vrbas. Završeni su radovi na nadvožnjaku kod Kovilja na autoputu Beograd-Novi Sad, pa se saobraćaj na ovoj deonici autoputa odvija normalno bez zastoja. Zamena asfalta na desnoj strani autoputa u smeru ka Nišu na deonici između Begaljičkog brda i Malog Požarevca biće razlog što će u sredu 23. septembra od 12 časova doći do zatvaranja smera ka Nišu i preusmeravanja saobraćaja na brzu preticajnu traku suprotnog smera ka Beogradu. Usporena vožnja očekuje vozače i na delu autoputa kod Malog Požarevca zbog radova na voznoj i preticajnoj traci koje su zatvorene za saobraćaj, pa se vozila kreću samo zaustavnom žutom trakom u dužini od oko 2 km. U satima pojačanog saobraćaja moguće je i duže vreme zadržavanja i prolaska ove deonice autoputa uz moguće formiranje kolona. Da bi se izbjegle ove deonice, vozači mogu da koriste Avalski put ka Mladenovcu ili isključenje sa autoputa u smeru ka Nišu kod Vrčina, pa obilaznim putem preko Ralje do Malog Požarevca ili od Vrčina ka Grodskoj preko Umčara do autoputa u smeru ka Nišu. Između Niša i Pirota na mostu kod Čiflika danas su predviđene dve obustave u saobraćaju i to u vremenu od 9 do 11 i od 14 do 16 časova. Prema posljednjim informacijama Uprave granične policije, nepromenjena slika na graničnim prelazima sa Hrvatskom, gdje i dalje otvoren samo granični prelaz Batrovci, na kojem je sa hrvatske strane i dalje obustavljen saobraćaj za teretna motorna vozila na ulazu u Hrvatsku, zbog čega su formirane više kilometarske kolone, dok putnička vozila prolaze bez dužih zadržavanja. Inače, svi granični prelazi sa Mađarskom su otvoreni za saobraćaj, na kojima trenutno putnička vozila ne čekaju duže od uobičajenih 15 minuta. Prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeležene su 93 saobraćajne nezgode, u kojima je 38 lica teže i lakše povređeno, a nažalost jedno lice je i smrtno stradalo. Na kraju podsjećamo sve vozače da na interaktivnoj mapi koja se nalazi na našem sajtu ams.org.rs mogu provjeriti prohodnost svih puteva u Republici, termine eventualnih obustava saobraćaja zbog radova, kao i okvirno vreme zadržavanja na našim graničnim prelazima. Vozačima želimo srećan put. U Srbiji sutra pretežno sunčano i još toplije. Na jugu i jugoistoku biće promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren, u Košavskom području jak jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 12 do 18, maksimalna dnevna od 25 do 30 stepeni. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Izvestan oprez se savjetuje astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima, a u Košavskom području zemlje i osobama sa osjetljivim nervnim sistemom. Promenljivo raspoloženje, problemi sa snagom i glavobolja su mogući kod meteoropata. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa termičkim uslovima. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Dan na kanalu radio televizije Caričin grad. Ostanite uz naš kanal. Prijetno!